Hajrat i dalje u akciji za porodicu Biševac i sela Koznik. Njih šestero žive daleko od kuća. Jedine komšije, Medvjedica i Vukovi, pokušali prije 4 godine napraviti svoju kuću u Novom Pazaru u Pobrđu. Nažalost, kad više ništa nisu mogli učiniti, pozvali Hajrat. Do sad mnogo učinjeno, mada posla još ima. Svi se nadamo useljenju prije zime. Stiglo je materijal za kupatilo, za kuhinju, pločice i sve ostalo što treba. Koji što vidite, unutrašnji radovi, hvala Allahu dželešanu, teku u najboljem redu, prozori su postavljeni, vrata, a ko Bog da za koji dan planiramo i da počnemo alterisanje. I kao što smo najavili prije par mjeseci kada smo započinjali akciju za izgradnju kuće porodici Biševac, a kao što znate, vidjeli ste da šestočlana porodica živi u vrlo teškim uslovima, da djeca pješače po nekoliko kilometara do škole i od škole, da sada već zima dolazi, da su vrlo teški uslovi u Kozniku. Evo, mi smo se potrudili, nadam se ako Bog da uz Božju pomoć da ćemo što prije završiti, da ovu porodicu usrećimo kao i sve ostale. Ja želim ovom prilikom da se zahvalim donatorima koji su želi da ostanu anonimni, koji su radili struju, vodu, donirali ovaj materijal za kupatilo, za kuhinju. Želim da se zahvalim i džematu iz Vecikona koji su sakupili 1000 franaka za izgradnju ove kuće. Molim Allah dželešanu da nagradi njih i sve oni koji su bili pomagali uz nas. Inšala da zajednički uselimo ovu porodicu. Želja je da i porodica Biševac bude sretna. Mnogo iskušenja, muke, patnje. Kako stoji u hadisu, govoriti o Allahovim blagodatima i pokazivati ih je zahvalnost, a ne ispoljavati ih i ne govoriti o njima nezahvalnost. Ko nije zahvalan na malom, nije zahvalan ni na velikom. Ako nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu.